Tuzla je ove godine bila domaćin za 130 mladih iz Njemačke, Belgije, Poljske, Rumunije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Tokom trajanja susreta Bine Mira 2018 realizovane su brojne predstave, radionice, performansi i studijske posjete. Adan Mujkić, predsjednik pozorišta mladih Tuzle, koje je bilo domaćin ovogodišnje Bine Mira, istakao je da je cilj svih susreta bilo izučavanje mira. Zašto potenciram to Bina Mira? Zato što je osnovni cilj svih naših susreta zapravo bi izučavanje mira. Mi smo ga analizirali i izučavali kroz različite segmente, različite programe, kako dnevne, tako i večernje. Dnevni programi su bili 6 različitih radionica sa 6 različitih trenera koji su pripremili 6 različitih prezentacija upravo na 21. septembar, svjetski dan mira. Od večernjih događaja mi se možemo pohvaliti da je realizano ukupno 13 večernjih programa za građanstvo Tuzle. Opet različitih stilova, različitih formi, različitih oblika izražavanja kroz umjetnost, gdje teme jesu bile one koje se direktno ili indirektno dotiču zapravo mira. Mujkić je kazao da su prateće programe koncipirali tako da učesnici Bine Mira vide jačinu nevladinog sektora u Bosni i Hercegovini, te dodao da su kao domaćini zadovoljni kako je se proteklo. Generalno, najvažnije od svega jesu naše interne evaluacije koje smo radili jutro sa svim učesnicima Bine Mira, koji pokazuju u ovom trenutku da smo mi kao domaćin opravdali ukazano povjerenje, da budemo nosilac i organizator 10. susreta, ali čini mi se s druge strane obezbijedili, čak obavezali sljedeću zemlju domaćina da na isti ili barem sličan način nastavi graditi ono što se zove disciplina u razvoju mladih ljudi kad je u pitanju mir. Zaključak je da je mir nešto na čemu svi generalno trebamo raditi. Mi smo prateće programe koncipirali tako da ovi mladi ljudi, ali njihovi lideri, vide jačinu nevladinog sektora u Bosni i Hercegovini, jer je to ono čime se mi u ovom trenutku trebamo i moramo pohvaliti. Zato jesmo imali slučne posjete i gradonačelniku grada Tuzle i udruženju Koraci Nade, udruženju Vive žene. Generalno na kraju mi smo jako sretni, mnogo smo iscrpljeni, to neću lagati i kriti, ali neopisivo sretni zato što vidimo preko puta nas ljude koji su barem zrno naših namjera prepoznali. Hansu Junsenu, osnivaču Bine Mira i predsjedniku Ahenske mreže, na ceremoniji zatvaranja uručeno je specijalno priznanje u ime pozorišta mladih Tuzle. Ono što je možda značajno i bitno, svi treneri zaslužuju zahvalnicu za ono što su radili, jer zaista su ostavili ogroman trag, kako vizuelno, tako i moralno, ljudski i profesionalno u ovom gradu i ovoj sredini, i mi sve što možemo u ovom trenutku raditi jeste zapravo skromno zahvalnicu dodijeliti. I evo jedna inovacija, ono što taj čovjek zaslužuje, Hans Junsen, koji ideni tvorac ovog projekta, večera će od strane nas dobiti priznanje, specijalno priznanje za održavanje ili pokretanje mladih u smjeru obezbeđivanje preduslova za trajni mir u Evropi. Ako se to tako smije, može pretenciozno nazvat, ali mi njemu dugujemo zahvalnost jer on prije 10 godina dao ideju, a dalje je ta ideja na svima nama da je razvijamo, sa vjerom da ratovi su nešto što uvijek treba pljuvati i kritikovati, a kod mladih ljudi razvijati dijalog, jer čini nam se on preduslov da ne dolazi do novih nemira u Evropi. Na zatvaranju Bine Mira 2018 prikazan je film Privedite osumnjičene. Film je prikazan u okviru projekta Tuzlaskop, a u saradnji sa Kinotekom Bosne i Hercegovine.